zabrana davanja namjesništva i vlasti onome koji to traži. Od Ebu Zerra, radijallahu anhu, se prenosi da je rekao poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam: O Allahu poslaniće, zar me nećeš postaviti na neki položaj? On me udari po ramenu i reče mi: O Ebu Zerra, ti si zaista slabašan, a to je velika obaveza, zbog položaja će na sudnjem danu biti dosta poniženja, sramota i kajanja, osim sposobnog i povjerljivog koji se toga prihvati, te izvrši ono što je u tom pogledu obaveza. Hadis bilježi Imam Muslim. Od Ebu Musa el-Ešarija, radijallahu anhu, se prenosi da je rekao: Ušao sam sa dvojicom ljudi iz moga plemena kod poslanika, sallallahu alaihi wasallam, pa je jedan od njih dvojice rekao: O Allahu poslaniće, postavi nas zapovjednicima nad nečim što ti je uzvišeni Allah dao. Zatim je i drugi isto to rekao, a poslanik im odgovori na te njihove zahtjeve: Zaista mi ne dajemo upravu i vlast onome ko to traži i žudi za tim. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Obaveza pokornosti pretpostavljenim u onome što nije grijeh. Ibn Omer, radijallahu anh, navodi da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao: Dužnost je muslimanu da sluša i da se pokorava svojim pretpostavljenim u onome što voli i onome što ne voli, osim ako mu bude naređeno nešto što je grijeh. A ako mu se naredi nešto što je grijeh, tada nema poslušnosti ni pokornosti nikome. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim.